Pećina Orlovača koja se nalazi na području Pala ima izuzetan turistički potencijal. Bio je to i povod da opština Pale potpiše protokol o realizaciji projekta rekonstrukcije ove pećine sa predstavnicima italijanske regije Piemont. Turističko-ekološki kompleks pećina Orlovača nalazi se u Sumbulovcu u opštini Pale i jedno je od najznačajnijih speleoloških mjesta u Republici Srpskoj. Orlovača se nalazi u izletničkim zonama, a od turističkog centra Jahorina udaljena je samo 25 km. Projekat rekonstrukcije ove pećine, čija je unutrašnjost prepuna unikatnog nakita, vrijedan je oko 77.000 evra. Dio sredstava ćemo uložiti i za edukaciju stanovništva u tom dijelu, s obzirom da nam je stalo da proizvodimo zdravu hranu za potrebe turista, a dio sredstava ćemo utrošiti za infrastrukturu ovog lokaliteta. Saradnja opštine Pale i regije Piemont usmjerena je na razvoj agroturizma. U realizaciju projekta trebalo bi da budu uključeni i industrija, zanatstvo, poljoprivreda i mala i srednja preduzeća. Ovaj projekat obuhvata, je mnogo širi, on obuhvata 8 opština, pored znači opštine Pale imamo još 7 opština sa kojima sarađujemo u okviru ovog projekta. Projekat bi trebalo da traje 2 godine. Na ovaj način pećina Orlovača bit će zaštićena od propadanja, a bit će urađeno i osvjetljenje. Biće otvorena i nova radna mjesta. Radi se o jednoj predivnoj dolini rijeke Sinjeve. Tu ima negdje između 30 i 40 domaćinstava. Svi se oni mogu uključiti u ovaj projekat. Kako je planirano, pećinski kanali biće duži od 2,5 km, a za turiste je uređeno 560 metara sa betonskim stazama. Primjenom projekta pećina Orlovača, jedna od najljepših na prostoru Republike Srpske, bit će u potpunosti očuvana.